Poštovani gledaoci, pratite vesti, ja sam Jasmina Brahović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za PK21 i IK51 zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa. Oni se terete da su u toku noći provalili u pomoćni objekat jednog domaćinstva i otuđili veću količinu alata, autodelova i drugih metalnih predmeta u vrednosti oko 100.000 dinara. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti saslušani u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Kineski predsednik Xi Jinping rekao je na sastanku sa Tomislavom Nikolićem da je Srbija važan i iskren partner Kine u centralnoj i istočnoj Evropi. Nikolić je pozvao predsednika Kine da poseti Srbiju, lično se uveri u realizaciju kineskih investicija i upozna prijateljski srpski narod. Veliki infrastrukturni projekti, kao što je početak druge faze projekta termoelektrana Kostolac i projekat izgradnje pruge Beograd-Budimpešta, daju snažan impuls ekonomskoj saradnji Srbije i Kine, ocenili su predsednik Srbije Tomislav Nikolić i predsednik Kine Xi Jinping. Nikolić, koji boravi u poseti Pekingu, istakao je tokom razgovora sa kineskim kolegom važnost realizacije projekta putnih koridora, čija vrednost premašuje 1,4 milijarda evra, i zamolio Sija da kineska strana ponovo razmotri uslove finansiranja projekata u smislu smanjenja kamatne stope i produženja roka otplate na 20 godina. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle sastanka sa predstavnicima misije Međunarodnog monetarnog fonda da je ta finansijska institucija zadovoljna dosadašnjim napretkom Srbije i da će objaviti dobre rezultate u pogledu makroekonomske stabilnosti i fiskalne konsolidacije. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić je istovremeno ukazao da, bez obzira na dobre ocene MMF-a, ostaje još veliki broj reformskih zahvata koje će njegova vlada preduzeti, prenosi Tanjug. Vučić je novinarima na Bledu, gde učestvuje na strateškom forumu, rekao da se sutra od MMF-a neće čuti ništa što vlada Srbije nije već rekla u prethodnom periodu. Podaci su dobri, pre svega što se tiče fiskalnog dela. Imamo mnogo niži deficit, naročito govorimo o deficitu republičkih organa, to jest onoga što je pod kontrolom vlade Srbije. Nešto je veći problem sa lokalnim samoupravama, objasnio je Vučić. Ministri unutrašnjih poslova Evropske unije održat će u Briselu hitan sastanak 14. septembra o krizi sa izbjeglicama, saopšteno je posle sastanka ministara unutrašnjih poslova Nemačke, Francuske i Velike Britanije, koji su se tražili bolje regulisanje stanja sa izbjeglicama koje stižu na jug Evrope, a traže i jedinstven spisak zemalja koje se smatraju sigurnim, te se migrantima iz njih ne može priznati status izbjeglica. Nemačka, u kojoj je ove godine veliki broj ljudi iz balkanskih zemalja podneo zahteve za azil, želi da se što pre utvrdi koje su sigurne zemlje, što bi olakšalo vraćanje odbijenih podnosilaca zahteva. Berlin, Pariz i London predlažu da se hitno uvede sistem brzog rešavanja zahteva za azil i da se s mesta vraćaju migranti koji nemaju ni razloga niti osnova za traženje azila. U osnovnim školama na teritoriji naše opštine sutra će biti upriličen svečani doček i prozivka đaka prvaka. Ove godine osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ima 4 odeljenja prvog razreda, u kojima je ukupno 94 učenika. Prozivka prvaka u svečani program biće organizovana sutra sa početkom u 9 sati. U čast 64 prvaka raspoređenih u 3 odeljenja, učenici škole Simeona Ranicki pripremili su prigodan program koji počinje sutra u 8 sati i 15 minuta. Sa početkom nove školske godine počinju sa radom i amateri u kulturno-umetničkim društvima. Folklorni ansambl Dukat organizuje prijem novih članova. Saznajemo od Svetlane Rudić, umetničkog rukovodioca ovog ansambla. Prijem novih članova od najmlađih koji će naučiti prve korake na sceni do starijih koji već nešto znaju će biti 1. i 4. septembra od 20 do 21 sat u Sokolskom domu. Šesta tradicionalna likovna kolonija Dunavac održana je u subotu u Domu kulture u Novim Banovcima. Više od 30 učesnika sa teritorije naše opštine, ali i iz Beograda, slikalo je različitim tehnikama od akvarela do ulja na platnu. Nakon celodnevnog slikanja i druženja u galeriji Leonardo, otvorena je izložba na kojoj su izloženi radovi svih umetnika, učesnika kolonije. Tom prilikom uručene su diplome učesnicima i zahvalnice donatorima i zaslužnim građanima koji su učestvovali u organizaciji ove kulturne manifestacije koja promoviše kulturu i likovnu umetnost na teritoriji opštine Stara Pazova. Koloniju su organizovali ULU Leonardo i Udruženje prijatelji dece i mladih iz Novih Banovaca.
Sport. U trećem kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca igrali su u Novim Banovcima protiv Radničkog i Sremske Mitrovice 1-1. Dunav iz Starih Banovaca pobedio je Slogu u Temerinu sa 2-0, dok je Radnički iz Nove Pazove izgubio u Odžacima od ekipe OFK Odžaci sa 3-1. U trećem kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo je pobedilo u Staroj Pazovi Mladost iz Bačkog Jarka sa 3-1, a Sremac iz Vojke savladao je LSK u Laćarku sa 2-1. Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša savladao je Rudar u Vrdniku sa 1-0 u trećem kolu Sremske lige, a Jadran iz Golubinaca je izgubio od Slovena u Rumi sa 3-1. A sutra nas očekuje sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna 35 stepeni. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.